U Srpcu i Gradišci u nebranjenom području sve više poplavljenih kuća. Predstavnici civilne zaštite evakuisali su najugroženija domaćinstva. Zbog porasta nivoa Save tokom noći u Bajincima u opštini Srbac, predstavnici civilne zaštite i mjesne zajednice iz poplavljene kuće evakuisali su jednu porodicu. Neizvjesno, ne znamo šta nas noć, kakvu noć očekujemo, ali ćemo se boriti. Evo sad smo ovog momenta baš jednu porodicu poplavite, u kuću je ušla voda u dve kuće, i jednu ženu i porodicu Tomiće smo sada izbavili. U opštini Gradiško uzvodno od grada u Gornjoj dolini predstavnici Voda Srpske počeli su sanaciju klizišta na nasipu, što stanovništvu daje dodatnu sigurnost. Sad za sada ovako mora ostati. Dalje šta će biti, ne znamo. Ja. Dobro je i ovo što se ovako, makar zatvrtlo je pukotno. Mogu jedan se treba napraviti ljetu, prije 2-3 mjeseca, da nije bilo vode. Prema prognozama hidrologa, nivo Save u Gradišci Srpcu sporije će rasti još tokom noći i sutra. Uzvodno od Gradiške na lokalitetu Jasenovac vodostaj stagnira.